Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Тема нас, братья и сестры, на половине святого часа поста. Так что ту половину и прошли, jer ovo je četvrta nedelja od početka svetoga časoga posta. Imamo još tri nedelje da se potrudimo, da izdržimo, da istrajemo na ovome putu našem, da bismo očišćeni dušom i telom, ojačani svetim postom, dočekali i sveto vaskrsenje Hristovo. Sveta crkva nas u toku i sedam nedelja časoga posta priprema i uči velikim tajnama Božjim, velikim delima koje je Gospod izvršio za nas ljude, ali i poukama šta mi ljudi treba da radimo u svom životu ovdje na zemlji, da bismo postali dostojni građani Carstva Nebeskoga. Da bismo dobili tamo od Gospoda Vaskrsloga život večni radi koga je on i došao na zemlju. Jedan od načina da Bogu služimo, da Bogu ugodimo, jeste i sveti post koji je crkva odredila, da se pomoću posta čuvamo od državi dela, od naših strasti, od grehova, od državi navika. Danas Sveto Evanđelje govori jednu predivnu tajnu Božju i tamo se naglašava značaj posta. Jednoga dana jedan otac dovede svoga bolesnoga đavoimanoga sina, jer je čuo za Gospoda da leči svaku bolest, ali je čuo isto tako da njegovi učenici isto to rade, čak i da mrtve vaskrsavaju. I dovede veli sina svoga. I prvo sretne apostole i obrati se njima i zamoli ih da iscele njegovoga sina, da isteraju zloga duha iz njega. I gle, apostoli to ne mogoše učiniti. Posramljeni su bili osviđeni, jer do sada sve su mogli da čine imenom Gospoda Hrista, ovoga puta đavo se pokazao jačim od njih. Onda otac dovede sina svoga pred Gospoda Hrista sa oslabljenom verom ili sa polom verom i reče, dovedu sina moga učenicu tvoju i ne moga plese, ali ako ti možeš ta pomozina. Dakle, nije bio uveren da Gospod Hristos može, nego ako šta možeš. To je pokazao svoju slabu veru. A Gospod onda se obraća ne samo njemu, nego i svim prisutnim narodom koji je bio tu. O, rode neverni, dokle ću biti s vama, dokle ću vas trpeti. Dovedite mi ovamo bolesnika. I on dovede dete svoje. A tada đavo obori momče na zemlju, hoće da se grči, da penu baca na usta, kao što je to slučaj sa onima koji imaju nečistoga duha. Narod, videći to koliko ga muči đavo, povika, umre, umre dečko. A Gospod ne žuri, nego pita oca, od kada mu se ovo dešava? Kaže, od detinjstva njegovog, od mladosti. I onda Gospod zapreti nečistome duhu i uhvati dečka za ruku i podiže ga i on beše zdrav. S
svi su videli silu Božju, svi su videli moć Gospoda Hrista, ali apostoli su ostali zbunjeni. S jedne strane bili su radosni što njihov učitelj pokazao ovakvu moć, a s druge strane bili posjećeni što oni to nisu mogli učiniti. I jedva čekao priliku da budu naseljeni sa Gospodom, kada se nađeše sa njim, upitao ga, zašto ga mi ne možemo istjerati? I Gospod im odgovara, ovaj zli rod se izgoni samo postom i molitvom. Postom i molitvom. To su dva sredstva koje je Gospod dao ljudima da izgone rod demonski. Nije samo tada bio demon u tome mladiću. Demon je svuda gdje ima greha. I greci su upravo rod i porod đavolski. Zato i mi, pravoslavni hrišćani, ne možemo se svojih greha osloboditi bez posta i molitve. To je ta dva sredstva koje je Gospod dao i ostavio ljudima da se bore protiv svojih slabosti, protiv greha, protiv zlih duhova i u sebi i oko sebe. Jedan divan uvodnik dan Božji koji danas također slavimo, sveti Jovan Lestičnik, on je bio jedan veliki podvižnik pustinjak i on nam je pokazao moć molitve i podviga. I njemu je Gospod dao snage duhovne i umne da on napiše jednu knjigu Rajska lestvica. Knjiga koja nam pokazuje kako čovjek sa zemlje uzlazi i penje se na nebo. Kako prolazi sve stadije svog duhovnog uzrastanja. Ta njegova knjiga lestvica ima nekih 29 stepenica kojima se čovjek penje. Svaka ta stepenica je jedna vrlina koju čovjek treba da stekne u svome životu i da pomoću njih u stvari onda uzrasta i penje se na nebo. Temelj te rajske lestvice nema sumnje, kao i temelj svake vrline, svako zapovesti Božje jeste vera. Vera pravoslavna, vera ona koju je Gospod doneo i predao apostolima, a oni svetim ocima, a u njih i mi primili preko našega svetoga Save. Dakle, ta lestvica svetog Jovana Lestičnika je oslanjena na zemlju, a pruža se do neba i naslanja se na nadu u Gospoda. Vera je osnov, nada je ono čime se završava. Jer sve čovjek može da izgubi, kaže, ali nadu nikako, jer nada posljednja umire. Pošto god nadamo u Gospoda, u njegovu milost, u njegovu pomoć, mi ćemo se do tada i truditi uz pomoć Božju da vršimo zapovesti Božje, da se postepeno penjemo uz te lestvice rajske. A đavo, šta on radi? On pokušava da nam te lestvice izvuče od nogu, da ih slomi i prebije. Ako ne može to, da bar nekoga sa vrha tih lestvica savlazi i sruši u ponor pakla. Kao što ima na ikonama negdje prikazano, kako mnogi se penju uz rajsku lestvicu, ali i neki od njih i padaju na glavačke dole u pakao. To su oni koji se jedno vreme trude da žive po evanđelju Božjem, po zapovestima Božjim, a onda na nekom mjestu se okliznu, padnu i padnu pod vlast đavola. Zato, braćo i sestre, imajmo u vidu ova dva slučaja. Isceljenje ovoga besomučnoga mladića, gdje je Gospod dao dijagnozu i dao i lek, post i molitva. Imamo u vidu rajsku lestvicu koju je Gospod izrazio
9 blaženstava koje čitamo i pevamo svake nedelje na svetu liturgiji, počevši od blagoslovljeni siromašni duhom, jer je njihovo carstvo nebesko. I završavaju se ta blaženstva Gospodnja sa time: radujte se, veselite se kada vas uzasramote, usprogone, kada budu govoriti svakojakrđave reči na vas, lažući mene radi. Tada, upravo tada, treba se radovati, jer veli Gospod: radujte se i veselite se, jer je nagrada vaša velika na nebu. Kako je to nagrada? To je život večni i velika milost Božja, koja se ljudskim rečima ne može izraziti i umom svojim shvatiti. A večni život je darovao svima ljudima, došavši na zemlju, živjeći sa ljudima, pokazao svojim osobom crkvu svoju na zemlji i svojim stradajima i vaskrsenjem otvorio ljudima carstvo nebesko, otvorio im raj koji je bio zaključan od prvoga čovjeka na zemlji, od praoca našeg Adama, koji je grehom svojim zaključen da otvorio raj. Do Gospoda Hrista raj bio zaključan. Gospod je svojom smrću, vaskrsenjem i ulaskom u ad razorio carstvo smrti i izveo praoca Adama i sve stvorenje pravednike i uveo ih u otvoreni raj. Eto, to je ono što i nas, braću i sestre, čeka ako budemo ostali verni Gospodu Hristu, ako budemo živjeli po njegovim zapovestima, ako budemo strpljivo i istrajno uzlazili rajskom lestvicom, onda možemo se nadati da će mi molitvama Svete Bogorodice, Svetih Umovnika Božih, Svetog Vasilija Velikoga, čiju liturgiju danas služi smo, Svetog Oca Save i svih ostalih svetih iz roda našega, da će Gospod i nas primiti u carstvo svoje nebesko, darovati nam život večni, a mi tamo sa svima svetima da slavimo njega čudesnog Gospoda sa Otcem i Duhom Svetim kroz sve vekove i svu večnost. Amin. Srećan i pogodan sve praznik i ovaj sveti dan. I srećan nastavak posta i srećno vaskrsenje Hristova da dočekamo. Amin.